želimo potvrditi jednu veoma bitnu činjenicu, a to je da sve što god postoji na ovome svijetu, bilo vidljivome kojeg mi vidimo i onom nevidljivom koje je zastrto od naših očiju, je podčinjeno uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, i sve to čini ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve to čini tesbih, sve veliča uzvišenog Allaha, gospodara nebesa i zemlje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala potvrđujući pomenutu činjenicu: وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. I nema ništa, niti na nebesima, niti na zemlji, a da ne veliča Allaha subhanahu wa ta'ala, a da mu ne čini tesbih, ali kaže Allah azza wa jal: وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. Ali vi ne razumijete njihovo veličanje, ne razumijete kako oni to veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Jeste, draga braćo i sestre, ova činjenica je istina. Ova stvar se odnosi i na živu i na neživu prirodu, tako da čitav kosmos živi u jednoj harmoniji i skladu. Iz ovoga sklada i ove harmonije izuzimaju se ljudi i džinni, kojima je data sloboda izbora da budu u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala i na taj način žive u ovoj harmoniji, ili da budu nepokorni, da izađu iz ove harmonije u kojoj žive nebesa i zemlja i na taj način da čine fesad, da čine nered na zemlji. Draga moja braćo i sestre, ako smo dobro razumjeli pomenutu konstataciju i ako čvrsto vjerujemo ovo što smo malo prije rekli, onda ćemo vrlo lako moći shvatiti temu našeg večerašnjeg predavanja, koja nosi naziv shodno kuranskom ajetu: وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُ. I ne zna vojske gospodara tvoga niko osim on, Allah subhanahu wa ta'ala. Draga moja braćo i sestre, pazite, Allah dželle še'nu nam kroz Kur'an i njegova kazivanja objašnjava da niko ne zna kada može biti u određenom momentu vojska Allaha subhanahu wa ta'ala. Niko od nas ne zna kada može biti upotrijebljen kao vojnik Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao dokaz ovoj činjenici i konstataciji navešćemo primjer. Navešćemo događaj Musa alejhi selam i faraona, kada je faraon rekao svjetini, narodu masi: وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَنْ يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَنْ يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادِ. Rekao je faraon: pustite vi mene da ja ubijem Musa alejhi selam, a on neka moli svoga gospodara. Ja se bojim da vam on vašu vjeru ne izmijeni ili da ne napravi nered na zemlji. Subhanallah. Čudne li postavke? Faraon godinama ubijao, draga braćo i sestre, mušku djecu od Benu Israila, tlačio ih, iskorištavao na svaki mogući način, i sada on želi da ubije Musa alejhi selam. I sve to što god je on radio od fesada i nereda, sve to nije nered, ali ono što Musa želi postići među svojim narodom, to je nered. Musa alejhi selam želi promijeniti vjeru njegovog naroda, i on sebe vidi kao osobom koja pravi red, a Musa alejhi selam je taj koji pravi fesad. Jeste, ovako u svakom vremenu i u svakom prostoru nevjernici kada budu dominirali, oni će izokrećati činjenice, tada postaje istina neistina, a neistina postaje istina.
I to i danas rade isto kao što su radili u prijašnjim vremenima. I danas faraon ovoga ummeta, danas faraon ovoga svijeta isto pokušava uraditi ono što je faraon htio uraditi u vremenu Musa alejhi selam. Želi danas učiniti da neistina postane istina. Želi učiniti da nemoral postane moral, a ono što je moral postane nemoral. Draga moja braćo i sestre, tako je faraon želio izokrenuti činjenice i htio je na ovakav jedan način se riješiti Musa alejhi selam. Međutim, u ovakvoj situaciji dolazi vojska Allah subhanahu wa ta'ala. Nije to vojska, draga braćo, koja u sebi broji hiljade i stotine hiljada vojnika. Dolazi vojska u obliku jednog jedinog čovjeka. Dolazi vojska iz porodice faraonove, iz srca njegovog, iz njegove familije, kako Allah subhanahu wa ta'ala govori: وَقَالَ رَجُلٌ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ. A jedan čovjek, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, vjernik iz porodice faraonove koji je krio vjerovanje svoje, reče: zar da ubijete čovjeka zato što govori gospodar moj Allah? Subhanallah. Draga moja braćo i sestre, pogledajte, faraon, predsjednik faraonske države, po znacima navoda apsolutni vladar u svojoj državi, nije bio u stanju da sačuva svoju porodicu od islama, nije bio u stanju da sačuva svoju porodicu od misije, od dave Musa alejhi selam i njegovog brata Haruna. Allah subhanahu wa ta'ala mu je pokazao njegovu slabost, da se ne može suprotstaviti Allahovoj subhanahu wa ta'ala odredbi, da nije u stanju zaštititi svoju sopstvenu vlastitu porodicu, svoju ženu, čovjeka ovoga iz njegove porodice od islama. Kad Allah subhanahu wa ta'ala bude htio nešto da bude, ima da bude. Wallahi, draga braćo i sestre, to je ajet od Allaha dželle šanu. Kako si ti onda, faraon, u stanju da sačuvaš čitavu jednu državu od islama, da ne prihvati islam? Kada nisi u stanju da upravljaš svojom ženom, njenim srcem, kad nisi u stanju da upravljaš svojom najbližom familijom, rodbinom, pa ti prihvati islam i stavi se na stranu Musa alejhi selam, jedan čovjek koji odigra ulogu koju čitava jedna vojska ne bi mogla odigrati, i dolazi u ulozi spasioca Musa alejhi selam, jer je faraon imao državu iza sebe, imao čitav državni aparat, imao je vojsku, policiju, mogao je ubiti Musa alejhi selam. Čovjek protiv države, Musa alejhi selam dolazi protiv faraona. Međutim, draga braćo i sestre, kada Allah subhanahu wa ta'ala odredi da nešto bude, nema toga ko će spriječiti da se to ne desi. Jeste, draga braćo i sestre, dolazi čovjek kao vojnik Allaha subhanahu wa ta'ala i kaže: zar ćete ubiti čovjeka samo zato što govori moj gospodar je Allah, وَقَدْ جَاءَكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ مِنْ رَبِّكُمْ, i došao im je sa ajetima, sa dokazima od vašeg gospodara. Jeste, draga braćo i sestre, ovo je samo jedan ajet koji Allah subhanahu wa ta'ala navodi u Kur'anu, primjer vjernicima da ne smiju gubiti nadu u Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć, makoliko da je tama velika, makoliko da je noć duga, mora doći sabah, mora doći zora, i zora dolazi onda kada je najveća tama. Ne treba čovjeka vjernika obeshrabriti što je mnoštvo oni koji slijedi kufr i širk i koji su u neprijateljstvu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne treba ga obeshrabriti. A s druge strane, ne treba ga obeshrabriti što je manjina oni koji obožavaju Allah subhanahu wa ta'ala, jer nikada vjera islam nije pobjeđivala
zbog toga što je imala mnoštvo svojih pristalica u odnosu na kufr. Nikada vjernici u historiji, pazite, od Nuha a.s. nisu bili većina. I Allah subhanahu wa ta'ala uvijek upozorava na tu većinu. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ, ali većina njih ne zna. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ, ali većina ljudi ne zna. I tako dalje. Jeste, u Kur'anu je uvijek većina pokuđena. Došlo je u negativnom značenju. وَكَمْ مِنْ فِيَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِيَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللَّهِ, koliko je puta mala skupina pobjedila veliku skupinu. Allah navodi primjer u Kur'anu, draga braćo i sestre. Jeste, zato što pojedinci uvijek odigravaju velike stvari. Zato je i sama islamska država u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u stvari uzdignuta preko pojedinaca. Zato kaže Alija ibn Abi Talib, vidio sam Allahovog poslanika i Ebu Bekra i Omera. Nije spominjao ostali ashabe. Jeste, zato što glavne stvari uvijek pojedinci odrađuju, draga braćo i sestre, po pitanju Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Ali želimo reći ovim primjerom da Allah subhanahu wa ta'ala pomaže svoju vjeru kako hoće, preko koga hoće i način na koji on hoće. Wala mu'aqqiba li amri, i nema toga ko će se suprotstaviti Allahovoj subhanahu wa ta'ala naredbi. Nema toga ko će stati u odnosu na Allaha jalla ša'nu. Ako bude Allah htio nešto da bude, ono će biti. Pa makar se čitav dunjaluk digao, makar radili šta radili ljudi, svidjelo im se nešto i ne svidjelo, bit će ono što Allah hoće. Allah hoće jedno, oni hoće drugo. Čije će biti? Bit će ono što Allah subhanahu wa ta'ala hoće.